večer, ja sam Indira Šahbazović, evo šta vam donosimo u Dnevniku. OHR poništio prvi krug glasanja za gradonačelnika Mostara. Vodeće stranke u gradskom vijeću saglasne, bespotrebna odluka. Sa čelnikom Naroda i Pravde razgovaramo o aktuelnim pitanjima, u fokusu Mostar i kanton Sarajevo. Brojne koruptivne djelatnosti u teškim vremenima, spori pravosudni procesi. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko poništio je prvi krug glasanja za izbor gradonačelnika Mostara jer je glasanje odlukom velike većine vijećnika bilo javno, a ne tajno, kako propisuje statut grada Mostara. Incko se u dopisu pozvao na to da je konačni autoritet u pogledu tumačenja civilnog dijela mirovnog ugovora, te pozvao vijećnike da isprave postojeće stanje. Gradsko vijeće Mostara u petak je javno glasalo za gradonačelnika u prvom krugu i u drugi krug poslalo Marija Kordića iz HDZ-a BiH i Zlatka Guzina iz SDA, a iz utrke je ispala Irma Baralija. Koalicija za Mostar je poručila da su se OHR i međunarodna zajednica ponovo stavili na stranu HDZ-a, te da čine sve da gradonačelnik ponovo bude Hrvat iz HDZ-a. Dodaju da je više od 2/3 vijećnika glasalo za zaključak o javnom glasanju, te pitaju OHR zašto 8 godina nije reagovao i štitio nametnuti statut, a sada reaguje na zaključak koji je usvojen skoro jednoglasno. Zaključuju i da su spremni završiti izbor gradonačelnika na nastavku sjednice u srijedu, te da OHR snosi dalju odgovornost za Mostar ako poništi rezultat glasanja. Gotovo identičan stav ima i HDZ BiH, ističu da se po pitanju glasanja radilo o odluci apsolutne većine vijećnika, te da se bespotrebno ulazi u nove političke vakume koji mogu narušiti dinamiku uspostave izvršne vlasti na nivou grada Mostara. Zaključili su i to da će vijećnici na nastavku konstituirajuće sjednice u srijedu razmotriti pismo OHR-a i donijeti odluku o nastavku izbora gradonačelnika Mostara. Po još reakcija idemo u nastavku. Sa mnom u studiju je predsjednik stranke Narod i Pravda Elmedin Konaković. Dobrodošli u Dnevnik. Hvala na dobrodošlici i veliki pozdrav svim vašim gledalcima. Evo da idemo odmah sa aktualnim informacijama. Dakle, kako vi komentirate odluku OHR-a da se poništi ovaj prvi krug i krene u ponovnu proceduru izbora? Nije Mostar zaslužio ovo što mu HDZ i SDA rade godinama. I evo uvode nas u jedan novi zaplet. Prije svega svjedoci smo da su već više od deceniju dana držali zatočenim, zarobljenim taj grad u političkim raljama upravo ove dvije stranke. I sad kad smo došli u priliku da građani Mostara biraju na demokratskim izborima svoje rukovodstvo, oni su krenuli nezakonito, preko noći, čini mi se, vrlo užurbano, brzo iznenadivši svi u taj brzi izbor gradonačelnika, očigledno za da to postoji njihov međusobni dogovor, a njihovo saopštenje koje je potpuno identično, to potpuno demaskira i potvrđuje. Zaista čestitke OHR-u jer su ovdje reagovali onako kako su reagovali, ako se sjećate u slučaju Tuzle i u slučaju Sarajeva, i svi smo ispoštovali smjernice OHR-a kao vrhovnog tumača Ustava. Ne bih se iznenadio da nas Izetbegović i Čović krenu voditi u dalju neizvjesnost, ne poštujući evo ni stavove OHR-a. Evo je vaš koalicijani partner, naša stranka poštuje stav OHR-a. Irma Baralija je pozdravila ovu odluku i najavljuje nastavak političke borbe. Ali evo kada je u pitanju SDA, jučer i danas su burno reagovali na vaše stavove u vezi sa ponavljanjem, odnosno da izborni proces nije bio u skladu sa pravnim normama. Kako vi njima odgovarate? Pa evo jednostavno, dakle nismo čekali dugo. OHR je rekao kao vrhovni tumač Ustava koji je od nas bio u pravu. Golim okom pročitate što tamo kaže statut grada Mostara, piše da je to glasanje tajno, ne može biti javno i onda se odluči grupa zastupnika da digne ruku suprotno statutu, što je potpuni pravni nonsens. SDA je pokazala dva lica kad je Narod i Pravda u pitanju. Prvo su nas isprozivali za odluke naših koalicijalnih partnera, iako mi u tome ne učestvujemo i nemamo svoje vijećnike. Kad smo im ponudili konkretan prijedlog, uzgred poslali smo Izetbegoviću na adresu jedan draft principa oko koji bi se trebalo okupiti u formiranju ove vlasti. Onda su nam rekli šta se vi tu petljate, čiji ste vi to megafon. Dakle, Narod i Pravda cijeni, drži do Mostara i poziva i da se vrate u zakonske i pravne okvire. Evo, upravo zbog toga što Narod i Pravda nema svoju listu za Mostar, vama se zamjera što se uplićete u izborni proces u Mostaru?
Dakle, još jednom bih samo ponovio, ako pogledate njihove reakcije, prvo su salvu kritika uputili na naše koalicijone partnere, našu stranku SDP, dakle BH Blok, zbog njihovih postupaka, optužujući nas na toj bošnjačkoj platformi, kako je oni kreiraju, dakle, da smo saučesnici nečega što je suprotno interesima države Bosne i Hercegovine. A onda, evo, dan poslije toga imaju neke druge stavove. Nama nije bitno šta SDA misli o narodu i pravdi, mi ćemo se obračunati na izborima kao što na ovim već jesmo. Bitno nam je, apelujemo, tražimo od njih da se ovaj proces vodi zakonito i da zapravo nama svima kaže šta oni hoće. Jel oni hoće da na čelu grada Mostara bude neko u interesu države Bosne i Hercegovine? Hoće li da to bude Bošnjak? Hoće li da to ne bude Čović? Ili zapravo samo hoće da to bude Bošnjak iz stranke Demokratske akcije? Taj odgovor se očekuje od njih. Još uvijek se nadamo da postoji minimum razumijevanja u SDA da to ne mora biti Bošnjak sa certifikatom iz SDA, nego da je mnogo realnije rješenje da to bude Irma Baralija na čelu grada Mostara. Koliko je to realno u ovakvoj situaciji? Pa ako se SDA bude ponašala državotvorno, ako Izetbegović, kog još jednom pozivam da se ne krije iza odluka gradskog svog odbora, da ne odgovaraju na naša pisma upućena njemu ljudi koji su predsjednici mladih u stranci Demokratske akcije, nego on lično, ukoliko bude poredao te prioritete, šta bi zapravo građani Mostara htjeli? Da ova vlast nastavi svoje djelovanje, da HDZ bude na čelu grada Mostara, sumnjam. Dakle, podsjećam da je to gradska uprava koja ima direkciju za izgradnju sportske dvorane, čiji je direktor neki desetak ili više godina, koja je potrošila milijone eura i ništa se tu nije desilo. Da ne govorimo o problemima kolektora, o uborku, o tom srušenom dijelu Mostara. Dakle, mnogo je stvari koje vlast mora raditi. Znamo da to ne žele građani, dakle ne žele istu vlast, neće htjeti istu vlast. Ako već nećemo svi zajedno da ta antibosanska politika, antihercegovačka politika Dragana Čovića upravlja dalje Mostarom, imamo rješenje jer će za Irmu Baraliju glasati 18 ruku ukoliko to SDA podrži. Ima jedna vrlo važna okolnost. Dakle, naša stranka je napravila jednu historijsku stvar za Mostar. Tamo je ova gospođa Boška Čavar, jel se tako zove, prošla u izbornoj jedinici Jugozapad, u kojoj živi 80 i više posto Hrvata. Dakle, došla je glasovima razočaranih građana Mostara, razočaranih u politiku Dragana Čovića. Došla je izabrana njihovim rukama. Prošla Golgotu u kojoj su je napadali ljudi iz stranke Demokratske akcije i sada se traži od nje da ona bude 18. ruka za Bošnjaka iz stranke Demokratske akcije. Izetbegović zna da to nije realno. Istovremeno zna da je realno da bi Boška podržala Bošnjakinju na čelu gradskog vijeća, ukoliko to bude Irma Baralija, ali to Izetbegovića ne zanima. On hoće ili Bošnjaka iz SDA, ili, naravno, HDZ, čemu sam ja mnogo bliži. Vi ste se i proteklih dana obratili lideru SDA Bakiru Izetbegoviću. To vam je i zamjerala koalicija za Mostar da se ne obraćate njima kao gradskom odboru. Vjerujete li da je taj dogovor na nivou lidera stranaka presudan i u ovom slučaju? Absolutno. Iako su u petak nakon sastaka, bar su tako kazali Dragan Čović i Bakir Izetbegović, da se o Mostaru odlučuje u Mostaru. Apsolutno. Dakle, o Mostaru se odlučivalo u Mostaru. Izetbegović je bio u Mostaru, došao i ukazao čast građanima Mostara, bio je dole i naravno da se bez njegove saglasnosti ova odluka nije mogla donijeti. To je sigurno dogovor Čović Izetbegović. Podsjećam još jednom građani koji prate evo ovo večerašnje obraćanje, da se trenutno dešavaju procesi u Srednjebosanskom kantonu. U Bugojnu je izabran rukama HDZ-a i SDA predsjedavajući, u Travniku, u Novom Travniku, u Kiseljaku, u Busovaću, u Fojnici. Dakle, cijeli je to koncept. I naravno, vrlo interesantno da se u isto vrijeme imenuje i taj famozni upravni odbor kliničkog centra gospođi Izetbegović, a onda počinje zaplet u Mostaru. SDA ima dva problema. Evo, ja ću vjerovati da to nije izdaja, još jedna izdaja pored revizije i nekih drugih, nego da je to ta nespretnost ili nesretnost što nas vodi takva SDA, da zapravo oni nisu ili ne žele da budu realni. Imaju priliku da izaberu bosansko-hercegovačku priču u Mostaru. Irmu Baraliju na čelu grada koja ima ruke i sa zapadne strane, očigledno da tog uzi nema. Dakle, sve drugo su spinovanja koja evo danas OHR zaista razbio ovim saopštenjem ili zapravo reakcijom koja zaista mora biti ispoštovana i proces mora biti vraćen na početak. Evo, vidjet ćemo što će biti u srijedu, ali odmaknimo se sada od Mostara. Vlada kantona Sarajevo je u rukama četvorke. Kako teče plan realizacije obećanih mjera? Plan teče naravno u skladu sa našim svim ambicijama. Međutim, nažalost, pokazuju se neke nove informacije da je deficit mnogo veći, da je ova vlada u odlasku napravila veliki deficit što nismo očekivali od vlade Marija Nenadića, ne krivim naravno njega.
da je stanje u budžetu jako teško, da ćemo zbog COVID-a imati mnogo drastičan pad prihoda, preko 160 miliona čini mi se da bi moglo biti manje u budžetu. Teška je situacija, međutim građani vide da se vratio jedan transparentan, otvoren proces. Ponovo komuniciraju ministri sa građanima kantona, među ljudima su, među narodom su, kreću se, slušaju reakcije. Ima dobrih, naravno, ima i nekih odluka koje u startu trebalo malo modifikovati i mijenjati. Vrlo smo zadovoljni kapacitetom ministara i sigurni da će to biti ona narodna vlast koju su ljudi čekali. Evo, hoće li biti neki ozbiljnijih ušteda? Ranije je premijer Forte upravo ovdje u studiju kazao da će biti, morat će se praviti neki rezovi. Gdje tačno? Hoće sigurno, dakle, evo ne znam, možda je simbolično, već je vlada donijela odluke u opunomoćenici, u skupštinama preduzeća komunalnih kojim gazduje kanton Sarajevo, su svedeni sa 3 na 1, smanjeni taj trošak, gdje god to bude moguće, dakle, bit će ta neka reorganizacija cjelokupnog sistema, nema neki drastični rezova, ne treba da se plaše ljudi, budžetski korisnici za svoje plate, a istovremeno ima jako veliki fond sredstava za podršku realnom sektoru, možda je to najviše falilo. Najviše je to falilo privredi u kantonu Sarajevo, malim obrtnicima koji su od federacije doživjeli ovih dana jedan novi namet. Vidjeli ste da se već kreće u liberalizaciju nameta prema realnom sektoru u kantonu Sarajevo. Dakle, ima sve ono što smo najavljivali u svojim mjerama transparentno i ljudi to mogu provjeravati. Vratio bi se na Mostar. Zašto zaista nije moguće da Izetbegović uzme jedan papir ozbiljan, napiše plan za Mostar, okupi tu bosansko-hercegovačku koaliciju, izabere gradonačelnicu, objavi taj dokument javno da se rješavaju ti nagomilani problemi, nego se opet viče kroz neke onako vikom, drekom, pritiskom da izaberu opet Bošnjaka iz SDA. Evo primjer je Sarajevo. Dakle, jedan transparentan proces okačen na stranicu Skupštine kantona Sarajevo kojeg i vi novinari i gledaoci mogu pratiti svaki dan, istraživači, novinari, običan puk i građani, dakle, vrlo transparentno. Sretno i u nastavku. Hvala što ste govorili za Okana. Hvala. A Vijeće ministara BiH je danas potpuno neproduktivno. Od tri tačke niti jedna nije usvojena. Raspravljalo se o povećanju osnovica za plate uposlenih u institucijama u Bosni i Hercegovini, no izjašnjenje je odgođeno za narednu sedmicu. Državni ministri nisu podržali ni prijedlog odluke o zaštitnim mjerama na uvoz određenih proizvoda iz zemalja članica Evropske unije. Kada su u pitanju sredstva za izbore u Doboju i Srebrenici, ministar financija kaže da je 1/4 novca osigurana na privremenom finansiranju. Mi smo dobili, ja mislim, 10 pisama gdje se traži da se dosta uplate pare Centralnoj izbornoj komisiji. Tamo nema niko da kaže vi ste imali osiguran novac prošle godine, sad ste na privremenom finansiranju, imate za 3 mjeseca, kao i svi ostali proračunski korisnici, imate osiguran novac. Žao mi je što Savjet ministara nije podržao odluku. Mislim da je ovo bio dobar moment da na temelju primjene sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju budemo partneri Europskoj uniji, ali ravnopravno, bez kompleksa. Spremite živce, uskoro će vam trebati. Naime, počeli su pripremni radovi u tunelu Crnaja na dionici Konjic-Jablanica. Od četvrtka kroz tunel će se u vremenu od 4:30 do 23 sata saobraćati jednom trakom naizmjenično uz regulaciju semaforima. Zadržavanja bi, bar je tako obećano, trebala biti do 15 minuta. Osim magistralnih puteva preko prozora Bugojna i Travnika, odnosno preko Nevesinja, Gacka i Foče, drugih alternativnih pravaca nema. Od 23 sata do 4:30 saobraćaj će u tunelu biti obustavljen. Nastavljeni su protesti mještana Kozarca zbog za njih sporne trase budućeg autoputa Banja Luka-Prijedor. Autoput bi naime trebao proći mjestom u kojem žive povratnici Bošnjaci, ali se oni protive planu vlasti u Republici Srpskoj, jer bi se, kako tvrde, mjesna zajednica Kozarac autoputem podijelila na dva dijela, a došlo bi do rušenja većeg broja kuća. Dodaju da bi trajno bila izgubljena i velika površina poljoprivrednog zemljišta, što bi dovelo u pitanje egzistenciju brojnih mještana koji žive od poljoprivrede. Ovo je politički autoput da se 90 stambenih jedinica sruši, da se ti kao ljudi isplate onoliko koliko oni kažu. To će najvjerojatnije biti neka mizerija, a neke porodice, ko što su uradili 92. će potpuno uništiti. Sve što se može uzeti, znači uzmeju. Tu nema ispirke, tu nema popravke više, nema ništa. Jedno da se odustane od autoputa. Ja živim tude i uzgajam stoku.
oni mene dižu sad treći put. Ja nisam zadovoljna. Ja neću odustati. U narednim danima i Bosna i Hercegovina bi trebala početi sa vakcinacijom protiv koronavirusa. Naime, Državna agencija za lijekove dala je zeleno svjetlo za upotrebu ruske vakcine u Republici Srpskoj. Sada kada je vakcina Sputnik 5 dobila dozvolu za upotrebu u Bosni i Hercegovini, nakon što je uvezena interventnim putem, u narednim danima se očekuje da Institut za javno zdravstvo RS-a počne sa imunizacijom 1000 osoba. Prema prvim najavama, to će biti zdravstveni radnici. U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini je zaraza koronavirusom potvrđena kod 157 osoba. Preminulo je 13. U Federaciji je 80 novozaraženih, u Republici Srpskoj 75, a u Brčko distriktu su zabilježena dva nova slučaja zaraze. Iz Federalnog ministarstva zdravstva preporučeno je da djeca od 6 do 10 godina ne moraju nositi maske u toku nastave. Navode da je ta preporuka usklađena sa stavovima Svjetske zdravstvene organizacije i UNICEF-a. U Republici Srpskoj preporučuju da će krajem mjeseca početi razgovori o mogućem produženju trajanja školskog časa na 45 minuta. U februaru mjesecu definitivno neće doći do povećanja trajanja časova u osnovnim i srednjim školama iz razloga što bi svako povećanje trajanja časa značilo vraćanje grupa u kompletna odjeljenja. Nabavke medicinske i zaštitne opreme u vrijeme pandemije pokazale su se kao plodno tlo za kriminalne i koruptivne aktivnosti. Kantonalno tužilaštvo Tuzla vodilo je tri istrage u vezi sa javnim nabavkama. Dvije koje se tiču izolatorija u Srebreniku i Tuzli su zatvorene jer nema dokaza o zloupotrebama. Istraga u slučaju nabavke zaštitne opreme civilne zaštite TK još je otvorena i čeka se tužilačka odluka. Tužilaštvo Tuzlanskog kantona provjerava ugovore kantonalne uprave civilne zaštite potpisane u martu 2020. godine. Šest ugovora se tiče nabavke zaštitne opreme za medicinske ustanove, ukupne vrijednosti 360.000 maraka. A radi se o nabavci određenih zaštitnih odjela od strane kantonalne uprave civilne zaštite grada Tuzlanskog kantona. Dakle, u skorije vrijeme ćemo donijeti tužilačku odluku, provjere su sve okončane, potrebno je da se analizira materijalna dokumentacija, sve izjave i ono što nam je dostavljeno od strane SIPE, tako da ćemo u skorije vrijeme donijeti odluku i u tom predmetu. Iz civilne zaštite Tuzlanskog kantona kažu da je sve rađeno po zakonu, te da je svaki ugovor imao više filtera prije samog potpisa i nabavke sporne opreme. Nisu našli ništa. Znači, ovdje ja kažem, ja stojim čvrsto iza svog onog prvo ljudskog stava. Znači, ovo što sam rekao malo pre, svi koji su uzeli, pa evo ja prvi, moraju hitno odgovarati. I samo je bilo sporno samo starom, jer dva dana je traja naša pošiljka išla brzom poštom. Taj ugovor prema njima da oni potpišu, pošto smo mi već potpisali, čim su ljudi potpisali, oni su nama poslali robu. U martu i aprilu, kaže Jovanović, bilo je skoro nemoguće nabaviti zaštitnu medicinsku opremu. Posebno nije bilo mogućnosti spuštanja cijene, već se radilo po principu koliko se traži, toliko i plati. Da smo mi krenuli nabavku, sve zemlje Evropske unije, Kina čak, zabranila izvoz medicinske zaštitne opreme. Bilo gdje. Znači, mi nismo mogli nabaviti nigdje napolje. Čak su Kinezi u jednom momentu došli u Anou, ova firma koja se bavi zaštitnom opremom, koja se nalazi u Bistarcu, ovdje kod, između Tuzla i Lukavca, i otkupili svoje maske koje su prije toga prodali Anoj. Mi smo mislili tu nabaviti maske, međutim, kad smo došli, Kinezi su došli i otkupili sve i vratili nazad u Kinu. Tužilaštvo je radilo istragu i o karantinskim objektima Uprave civilne zaštite koja je zatvorena bez podizanja optužnice. Zatvorena je i istraga protiv gradonačelnika Srebrenika u dva slučaja, otvaranje izolatorija i nabavka dezinfekcionih tunela. Iz argumenata koji sam iznio i dokumentacije koju posjedujem, niti u jednom postupku od svih pomenutih nisu pronađeni niti minimalni elementi počinjenog krivičnog djela. Sve je rađeno potpuno zakonito i legitimno. Protiv Omerovića je bilo nekoliko podnesenih anonimnih prijava. Sve su od tužilaštva odbačene kao neosnovane. Gradonačelnik tvrdi da iza svega stoje politički protivnici i neistomišljenici.
Nakon što je zastupnički dom 14. januara izglasao opoziv u američkom senatu, sutra počinje suđenje bivšem američkom predsjedniku Donaldu Trumpu. Sudi mu se zbog podsticanja na pobunu i upad njegovih pristalica u kongres 6. januara, kada je u neredima poginulo petero ljudi. Trump je odbio svjedočiti. Više od mjesec dana prošlo je od nezapamćenih nereda u Vašingtonu. Demokrate iz predstavničkog doma bit će u ulozi tužioca. Trumpu se na teret stavlja podsticanje pristalica na nasilje i okupaciju kongresa u noći kada je potvrđena izborna pobjeda Joea Bidena. Jedan od brojnih dokaza koji će se predočiti je i Trumpov govor simpatizerima neposredno prije demoliranja Kapitola. Ako se ne budete vraški borili, više nećete imati zemlju. Idemo dolje do Kapitola i ja ću biti sa vama da bodrimo svoje hrabre senatore i kongresmene. Trump je odbio poziv da svjedoči. Ranije je demantovao odgovornost za nerede. Tvrdi ništa nije bilo sporno u njegovom obraćanju. Opoziv je nastavak najveće glavne vještice u istoriji politike. Apsolutno je smiješno. Opoziv izaziva ogroman bijes i stvarno je užasno to što čine. U korist mu idu činjenice da su pojedini republikanci koji su ga ranije oštro kritikovali u međuvremenu ublažili stav. Odbrana se pita koja je svrha opoziva ako on više nije šef Bijele kuće, pa će pokušati osporiti ustavnost procesa. S druge strane, demokrate tvrde da bi mu se osuđujućom presudom Senata zabranilo obavljanje javnih funkcija u budućnosti. Da ste i dalje senator, da li bi glasali da osudite Trumpa? Trčao sam vraški da ga pobjedim, jer mislim da nije sposoban biti predsjednik. Gledao sam ono što je gledao čitav svijet kada su napali kongres, ali više nisam senator, pa ću pustiti Senat da donese tu odluku. Pitajte one koji su napisali Ustav i svakoga ko brine o našoj demokratiji. Zašto se ovoliko mučimo? Ne može se ići naprijed dok ne bude pravde. Neizvjesno je koliko će proces suđenja trajati. 67 od 100 senatora treba glasati za usvajanje optužnice, odnosno najmanje 17 republikanaca se treba priključiti demokratama. Šanse za osudu su minimalne jer je ranije većina republikanaca glasala za proglašavanje suđenja neustavnim. Donald Trump je jedini američki predsjednik čiji je opoziv dva puta izglasao predstavnički dom kongresa SAD-a. Protesti protiv državnog udara u Mijanmaru nastavljeni su širom te zemlje. Hiljade ljudi izašle su na ulice Jangona. Uzvikivali su parole "Oslobodite naše vođe", "Pravda za Mijanmar" i "Bez puča". Demonstranti, među kojima su većinom bili budistički sveštenici, radnici i studenti, protestuju već 3 dana protiv puča. Vojska Mijanmara je prethodnih dana obustavila pristup internetu širom zemlje, a oko 300 članova parlamenta izdalo je zajedničko saopštenje u kome su odbacili izvršeni vojni udar. A Papa Franjo zatražio je od mijanmarskih vojnih čelnika da oslobode političke zatvorenike i nastave putem demokratije. Put do demokratije poduzet posljednjih godina grubo je prekinut prošlosedmičnim državnim udarom. To je dovelo do zatvaranja različitih političkih vođa za koje se nadam da će biti pušteni u znak ohrabrenja za iskren dijalog usmjeren na dobro zemlje. Na današnji dan prije 37 godina su u Sarajevu otvorene 14. zimske olimpijske igre. Na svečanoj ceremoniji otvaranja je plamen upalila Sanda Dubravčić, što je simbolično označilo početak olimpijade. Na igrama je učestvovalo oko 1500 takmičara, a jedinu medalju za Jugoslaviju je osvojio Jure Franko. Iako je prošlo 37 godina, Sarajevska olimpijada je i dalje najveći sportski događaj koji je ikada održan u regionu. Spektakularno otvaranje olimpijade je na tadašnjem stadionu Koševo pratilo oko 55.000 ljudi, a procjene kažu da je uz male ekrane tada bila trećina svjetske populacije. Prodefilovalo je 49 reprezentacija, a najveći aplauz je dobio naravno jugoslovenski tim koji je brojao 75 članova. Na kraju ceremonije klizačica Sanda Dubravčić je upalila olimpijski plamen i igre su mogle početi. Sarajevo je ucrtano na mapu važnijih gradova svijeta,
a snijeg je pao kao poručen noć uoči početka takmičenja. Posebne emocije 8. februar budi samim učesnicima olimpijade. Ti dani su bili zaista pripremani onako kako je to trebalo biti, država je stajala iza toga. Ulazak sam na taj stadion za mene ostavio onako jedan upečatljiv uspomen koja mi još uvijek je duboko usjećan. Olimpijada 84. u Sarajevu je bila jedan od najvećih doživljaja koji se desio ikada na ovim prostorima, ne samo u bivšoj Jugoslaviji nego i Balkana. Igre su među zvijezda lansirale nekoliko sportista poput Kristofera Dina, Katarine Viti ili Jensa Vajsloga. Međutim, svi ljubitelji sporta u tadašnjoj Jugoslaviji će isticati samo jedno ime. Srebrna medalja. Medalja d'argent. Silver medal Jure Franko Jugoslavija. Jure Franko je osvojio srebrnu medalju u veleslalomu i tako postao prvi Jugosloven sa medaljom sa zimske olimpijade. Mnogo se je očekivalo i od ski skakača Primoža Ulage, ali on je podbacio. Tada je to dobila jedna država koja je bila moćna, bila je velika, zaslužno je naravno dobila Sarajevo to i dobro odradilo. I moram iskreno reći, putujući posle po svijetu, nailazio sam na puno dobrih komentara, pozitivnih komentara. Maskota igara Vuk Vučko je u mnogim izborima jedna od najsimpatičnijih maskota svih vremena, a sigurno je da je lijep utisak iz 1984. je uticao da i EOF bude održan na istom mjestu prije dvije godine. Sarajevo je, rekao sam, ostavilo jedan pečat, sigurno sportski, pravi, i još uvijek se spominje, čini mi se, sve što je stariji da to sve ima veću vrijednost. Nakon 12 dana i 39 održanih takmičenja u 6 sportova, igre su svečano zatvorene 19. februara u sada već čuvenu Samaranovu rečenicu. Doviđenja, drago Sarajevu! Još sportskih vijesti gledajte odmah nakon biznis bloka. Dnevnik je završen. Doviđenja.